iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Idealne uslove za vožnju mogu danas kvariti povremeni pljuskovi koji su u ovom periodu uglavnom kratkotrajni, ali najčešće intenzivni. Prohodnost glavnih putnih pravaca trenutno je dobra, ali opasnost od odrona je i dalje prisutna kroz useke. Budite oprezniji u vožnji, a posebno u satima pojačanog saobraćaja na prilaznim putevima većih gradova, kada se i zbog započetih radova mogu stvoriti zastoji. Na redu su informacije o radovima koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije. Počela su povremena zatvaranja naplatne stanice Smederevo Jug zbog radova koji se izvode na regionalnom putu koji vodi od Petrijeva na delu ukrštanja s magistralnim putem za Smederevo, Železaru ili Ralju, zato do kraja maja koristite petlju Požarevac. Ujedno podsjećamo i na radove zbog kojih je obustavljen saobraćaj na obilaznici oko Požarevca, od raskrsnice sa ulicom Bože Dimitrijevića do ukrštanja sa putevima koji vode kako Stolcu, Požarevcu ili autoputu. Saobraćaj se ka Velikom Gradištu do kraja jula odvija obilazno preko Salakovca i Bratince. A do kraja maja produžena je obustava saobraćaja na deonici Bačka Topola, Bečej i petlja Bačka Topola u zoni pružnog prelaza, a zbog radova na izgradnji podvožnjaka brze pruge Novi Sad Kelebije. U toku je popravka spojnica na vijaduktu u Čačku na magistralnom putu između Preljine i Ovčar Banje. Zbog toga će vožnja i na ovoj deonici do 24. maja biti sporija sa mogućim kraćim zastojima u satima pojačanog saobraćaja. Do kraja septembra na snazi je izmena režima saobraćaja na deonici Pakovraće-Markovica zbog izgradnje nove deonice autoputa. Saobraćaj se preusmerava na devijaciju i odvija se neizmeničnim propuštanjem u svetlosnu signalizaciju. Na deonici Mislođin-Konatice izvode se radovi na rehabilitaciji puta uz neizmenično propuštanje i uz upotrebu semafora. A zbog održavanja Međunarodne biciklističke trke Trofej Beograda, danas se zatvara bulevar Nikole Tesle i to u vremenu od 8.30 do 15 časova. Na graničnim prijelazima, prema poslednjim informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima trenutno nema dužih zadržavanja od 15 minuta. I na kraju podsjećamo da u najnovijem izdanju digitalnog magazina Automoto Revija namijenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.